Sretan i Bogom blagoslovljen praznik i da čestitate našem narodu Božić i da se svi radujemo i veselimo Bogu mladincu Hristu i da Bog da zdravlja vama i vašim ukućanima, ali pre svega i ovde domaćinu Željku, što vas je sve dočekao, a da mi svi zajedno danas proslavljamo ime Gospodnje i stavimo pravoslavni Božić. Na mnoga ljeta, amin. Hristos se rodi. I svetan put, momci. Polako, vozite, pazite na sebe. Sećam se kao da gledam, plaka me u crkvu vodi, kraj mene ljudi se ljube, i viću Hristos se rodi, kraj mene ljudi se ljube. Thank you.
se rodi. Evo, čaša. Dajte. Ja,
Stefan Jaši. Vi sneg, kada padne prvi sneg. Ajde, ko uđe ovi ostale, šta? Ja upregnem. Pa ne, niko, ti, ma, di, Dejane, kaži da uđe unutra ko ima, sada Jaši. Sjećam se kao da gledam, baka me u crkvu vodi, kraj mene ljudi se ljube, ljudi se ljube, i viku Hristo se rodi. Božić je, Božić je, pucaju prangije, i česti su baka sveva, a mene imam za čaša da ne. Ma bitu vam jebe, svima da pevaju. Ajde, ki si pa neko. Ne paću im ja. Neko piju. Ne, ne, ne. Malo piju. O, o, šta je vamo? E, ajde, uzimaj te piju, hotelin. Ajde, ti je uzimaj. Ajmo večer. Da, da, da. Ajde. Wow, crp. Wow. Wow. Wow, crp. Wow. Wow. Žirove. Wow. Ej, evo. Da ne bi piva, da ne čemu, čeo stanu. Znate ko da idemo sad? A sad idemo levo tu. Sad, u crnu, u crnu, u crnu, u crnu.